Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz sportske dvorane u Kaknju. Pred nama je utakmica 14. kola košarkaške lige 12 u kojoj se sastaju košarkaški klub Kakanj, košarkaški klub Posušje. Dakle, utakmica 14. kola veoma bitna za ekipu Kaknja koja je u prošlom kolu ubjedljivo poražena Dvogošće, ali o tome ćemo govoriti nešto kasnije. Evo, na samom početku i postave sastav ekipa za današnju utakmicu. U ekipi Posuša 4 Ivan Baković, 5 Goran Jelčić, 6 Marko Lovrić, 7 Ivica Širić, broj 8 Dominik Jukić, 9 Nikola Vajčić, 11 Ante Čutura, broj 13 Krešimir Mustapić, 14 Josip Šakota, 15 Ligorije Brkan, 16 Tomislav Leboj, broj 18 Ante Leko, trener Posušja Tihomir Mustapić. Za ekipu, domaćina ekipu košarkaškog kluba Kakanje, nastupaju sljedeći igrači. Broj 6 kapiten ekipe Dženan Hadžić, broj 4 Amar Herceglija, 5 Adelmo Delić, broj 7 Aldin Mufrizović, 8 Ashar Dedić, 9 Sead Hadžifejzović, 10 Dinko Peljto, 11 Benjamin Šabić, broj 12 Hasan Kovačević, 13 Narcis Begovac, 14 Amar Suljagić i 15 Muhamed Mehić, trener ekipe Kaknja Nedžad Mulić, njegov pomoćnik Elvir Delibašić. Sudije na današnjoj utakmici su Saša Babić iz Banja Luke, Ivan Bilić iz Zenice i Davorin Skenderija iz Banja Luke. Delegat je Zoran Marković Zenica. Ostali smo dužni, namo trener košarkaškog kluba Kakanj Nedžad Mulić. Dakle, veoma bitna utakmica 14. kola košarkaške lige 12, bitna za ekipu Kaknja koja se nalazi u teškoj situaciji, večeras mora slaviti ukoliko žele da u nastavku osiguraju opstanak u najjačoj ligi Bosne i Hercegovine, a sve to nakon dva poraza, prvo najprotiv Leotara na domaćem parketu, a nakon toga debaklu Vogošći 105-70, poraz od 35 koševa razlike. Vidjet ćemo da li je utjecao na ekipu, da li će se uspjeti vratiti nakon tog teškog poraza, moraju ukoliko žele da ostanu u elitnom rangu BH košarke. S druge strane, Posuše ima 6 pobjeda i 7 poraza, nisu ni oni u baš najboljoj situaciji, ali pobjeda je puno preča ekipi Kaknja. Čapljina, odnosno Posuše, u prošlom kolu napravilo veliki, veliki rezultat, veliko iznenađenje. Protiv Sarajevske Bosne pobjedili su 60-58, a osim što su pisali bodove u prvenstvu, izborili su plasman dalje u kup takmičenju. To je bilo, dakle, najveće iznenađenje 13. kola. U 14. su već odigrana 3 susreta, Čapljina Zrinski 83-60, to je rezultat koji sigurno ide na ruku ekipi Kaknja. Zrinski sada ima 5 pobjeda i 9 poraza, nalazi se na 8. mjestu, ali ima utakmicu više od Kaknja. Druga utakmica, vodeća Mladost je poražena od Leotara, to je sigurno najveće iznenađenje 14. kola. Vodeća Mladost koja je imala 10 pobjeda prije, odnosno 10 pobjeda prije tog susreta i 3 poraza, ubilježili su poraz od Leotara koji je bio na začelju tabeli, ali eto, to je najveće iznenađenje u dosadašnjem ovom 14. kolu. I treća utakmica, Servicium Borac 64-70, gostujuća pobjeda Borca, ekipe koja sada ima 7 pobjeda, isto toliko poraza, nalazi se na 5. mjestu na tabeli. Dakle, dosta iznenađujući rezultata. Ekipa Kaknja večeras mora slaviti, ne smijemo ni razmišljati o porazu jer bi tada značilo da bi Kakanj u preostalom dijelu šampionata imao minimum šansi za opstanak u košarkaškoj ligi 12. Dakle, moraju se vaditi u ovoj utakmici, imali su priliku da su pobjedili Leotar u pretprošlom kolu ili u prošlom Vogošću. U toj utakmici odigrali dobro prvo poluvrijeme, ali potpuni pad u drugom. Dakle, da su izborili bar jednu pobjedu iz ta dva susreta, sada bi bilo puno drugačije. Ovako, nema više nikakvih kalkulacija, pobjeda i dva boda, samo to ostavlja ekipu Kaknja u trci za opstanak u elitnom rangu BH košarke u košarkaškoj ligi 12. Posuše ekipa koja sigurno može slaviti u Kaknju, koja može iznenaditi nakon što su u prošlom, rekao sam, iznenadili Bosnu BH Telekom, izborili nove bodove, ali i plasman u narednu fazu kup takmičenja. Veoma mlada ekipa,
Posušja, da vidimo početne postave u ekipi Kaknja, tu su Hadžić, Muflizović, Dedić, Suljagić i Begovac. Kod gostujućeg sastava Baković, Mustapić, evo već na samom otvaranju Ivica Širić postiže prve poene 2-0. Vodstvo gostujućih košarkaša, napad Kaknja predvodi kapiten Hadžić Muflizović, oporavio se, igrao je u utakmici u Vogošći. Begovac ne pogađa, do lopte dolazi Baković. Sada imaju gosti priliku da povećaju prednost 2-0. Prva minuta susreta 14. kola košarkaške lige 12 Kakanj Posušje 2-0. Gosti u napadu, prolazi sam i završava Goran Jelčić, prvi pojeni 4-0. Hadžić je u početnoj postavi, Peljto je ostao na klupi. Nema tu ni Hadži Fejzovića, dosta izmjena, promijenjena petorka Kaknja. Evo Hadžić pravi grešku u napadu. Prva lična greška za kapitena Kaknja, Dženana Hadžića. Ponovo loše košarkaši Kaknja ulaze u utakmicu, dakle dosta izmjena petorka. Nema ni Hadži Fejzovića, nema ni Peljte u početnoj postavi. Vidjet ćemo šta to smjera Mulić. A da, konačno promašuje, ali opet dolaze do lopte. Baković. Dobra asistencija. Lična greška za Aldina Muflizovića. Kakanci već dva prekršaja u prvoj minuti susreta. Gosti imaju prednost 4-0. Na liniji slobodnih bacanja je igrač sa brojem 13, Krešimir Mustapić. Prvi put neprecizan, ostaje bez pojena Mustapić. Rezultat 4-0, minut i po igre u prvoj četvrtini. Drugi pokušaj za Mustapića, pogađa 5-0. Kakanji još uvijek bez pojena. Hadžić, Suljagić za Begovca. Traži loptu Suljagić, neće dobiti. Hadžić na drugu stranu za Dedića. Šut za 3 pojena, pogađa Ashar Dedić. Konačno i publika malo da podršku košarkašima na samom otvaranju. To će biti potrebno tokom cijele utakmice. Navijanje za Kakanj, sjajna ponovo asistencija. Gruba prekršaj nad Lovrićem pravi Hadžić, to je već njegova druga lična greška. Nevjerovatno, za nepune 2 minute Dženan Hadžić napravio 2 lične greške. Ponovo Mustapić na liniji slobodnih bacanja. I opet prvi put ne pogađa. Da vidimo drugi iz drugog, kao i malo prije, 2 pojena Mustapića, rezultat je 3-6, Hadžić. Suljagić postavlja Hadžiću, ličnu grešku sada pravi igrač sa brojem 11, Ante Čutura. Prva lična greška za Čuturu, ali prvi prekršaj za Posušje. Rekao sam, Kakanj napravio 3. Loptu ispod koša u igru bacuje Dedić, Suljagić, Dedić ponovo za 3 pojena. Ne pogađa, dobar skok Širića, napad za ekipu Posušja. Predvodi Jelčić. Ostavio je za Bakovića. I dalje Baković. Greška u koracima. Pogriješio Mustapić. Napad će biti za domaći sastav. Evo prilike da se smanji prednost Posušja. Hadžić. Suljagić vraća Hadžiću. Begovac. Sada Begovac pravi grešku u koracima, kao i malo prije Mustapić. Ostaje 3-6. Gosti imaju priliku da povećaju prednost kada već Kakanci nisu uspjeli da je smanje. Jelčić. Dobra odbrana sada
domaćih košarkaša. 10 sekundi do isteka napada. Mustapić. Lična greška Zamara Suljagića. Prva. Kakanci su evo napravili 4 prekršaja u dosadašnjem toku. Ipak ne Suljagić, nego Azhar Dedić. Prva lična greška, brišemo Suljagiću. Prvi prekršaj. Jelčić. I dalje Jelčić. Ističe vrijeme za napad, greška, još jedno pogrešno vođenje lopte za Ivana Bakovića. Rezultat i dalje 3-6, novi napad za domaći sastav, ekipu Kaknja. Hadžić. Mogu li napokon poentirati Kakanci, evo lijepe asistencije za Begovca koji postiže prve pojene. 5-6, samo pojen prednosti za gostujući sastav. Jelčić, Baković. I dalje Baković, dosta problema sa kontrolom lopte ima Baković. Sudije sviraju još jednu duplu loptu. 5-6, pogriješili gosti, evo prilike da Kakanci povedu. Hadžić. Begovac za Muflizovića. Suljagić oslobodio se svog pratioca iz drugog pokušaja. Amar Suljagić postiže prve pojene. 7-6, sada prednost za Kakanju. 6 minuta do kraja prve četvrtine. Mustapić. Baković. I dalje Baković vraća za Mustapića koji postiže svoj četvrti poen. 8-7. Hadžić. Izvlači se Muflizović. Ulazi sam pod koš. Lična greška. Igrač broj 11. Da li je to Čutura? Ukoliko jeste, to je već njegova druga lična greška, ipak ne igra sa brojem 7, Ivica Širić. Prvi prekršaj u ekipi Posuša, dva igrača imaju po jednu ličnu grešku, Širić i Čutura. Evo Muflizovića na liniji slobodnih bacanja. Prvi put pogađa, izjednačenje 8-8, prvi poen. Da vidimo da li će biti uspješan i drugi put. Pogađa, dva poena za Aldina Muflizovića, Kakanj ima prednost 9-8, 5 minuta 20 sekundi do isteka prve četvrtine. Jelčić. Sada Čutura. Izvlači se Mustapić. Mustapić i dalje pogriješio, dobra odbrana Muflizovića. Evo sada Peljto je u igru umjesto Hadžića. Dobra asistencija za Muflizovića, nije to prošlo. Begovac. Do lopte dolazi ipak Jelčić. Sjajna asistencija, ali ponovo dobra odbrana Muflizovića. Lopta od nogu ide u aut i bit će lopta za Posušje. 9-8, 4 minute, 50 sekundi do isteka prve četvrtine. U igru bacuje Baković. Širić ostavlja za Mustapića. Ne pogađa, do lopte dolazi Peljto. Prilika da se Kakanj odlijepi malo rezultatski od Posušja. Peljto, Suljagić ostavlja loptu za Peljtu. Suljagić ulazi, Suljagić, šta je sada mislio da uradi? Nevjerovatno je, napravio je i ličnu grešku. Prva lična greška za Amara Suljagića. Ipak druga lopta za Posušje, bit će dva slobodna bacanja za Mustapića. On se već treći put nalazi na liniji slobodnih bacanja.
oba puta bio polovićan, evo da vidimo sada, prvi put pogađa njegov peti poen, on je najefikasniji na utakmici sa pet poena, da vidimo da li će biti precizan i drugi put, neće, ostaje sva tri puta po jedan ubačaj, jedan promašaj za Krešimira Mustapića, pet poena, 9-9 napad za domaći sastav. Hadži Fejzović ušao i on u igru i evo ga, odmah postiže svoje poene, bit će dodatno slobodno bacanje, samo što je ušao umjesto Suljagića, postiže prve poene, a ličnu grešku pravi Krešimir Mustapić, njegova prva lična greška, dodatno slobodno bacanje za Hadži Fejzovića. Pogađa, 3 poena, 12-9 za Kakan, 4 minute 10 sekundi do kraja prve četvrtine. Mustapić sam prolazi, lijepo postiže 7. poen, 12-11, Peljto. Čekamo i njegove poene. Izvlači se Dedić za 3 poena, postigao već jednu trojku, evo druge. 6. poen najefikasnijeg igrača u ekipi Kaknja sa 6 poena, 2 trojke Dedića. 15-11, 4 poena prednosti za ekipu Kaknja. Baković za 3, težak promašaj Bakovića, promašio je cijeli koš, ostaje 15-11 napad za ekipu Kaknja. Peljto, Muflizović vraća Peljti, izvlači se Muflizović, ostavlja za Hadžifezovića. Dosta problema ima Hadžifezović, ističe vrijeme za napad, moraju Kakanci šutirati, promašio Muflizović, ali popravlja Begovac. Četvrti poen za Narcisa Begovca, 17-11, sada već 6 poena prednosti za Kakanj. 3 minute do kraja prve četvrtine, napad će biti za Posušje. Jelčić. Kakva greška Jelčića. Pokušao je uposliti Bakovića, ali lopta je bila previsoka za Ivana Bakovića, odlazi u aut, napad za Kakanje, izgubljeni odbojkaši Posušja, dobro su ušli u ovu utakmicu, ali Kakanci sada kontrolišu igru, ali rezultat 17-11, 2 minute 50 sekundi do isteka prve četvrtine, 17-11 u ekipi Kaknja, 6 poena Dedić, 4 Begovac, 3 Hadžifezović, po 2 Muflizović, Suljagić. U ekipi Posušja 7 poena Mustapić, po 2 Širić i Jeličić. To je ti 11 poena za Posušje. Ličnije greške, 2 prekršaja za Hadžića, po 1 Muflizović, Dedić, ima i Suljagić 2 lične greške. Posušje 3 lične greške, Širić, Čutura, Mustapić. Dakle, u 14. kolu, pored ovog susreta, Kakanj Posušje ostaje još da se odigra 2 meča, Bosna Radnik i Varda Hidroelektrana Bogošća. Vidjet ćemo kako će se završiti te utakmice, ukoliko slavije Varda i Bosna, tada Kakanj uz pobjedu bi ponovo pobjegao sa začelja tabeli, ali tek je prva četvrtina, nećemo ništa govoriti. Vidjeli smo i u onoj utakmici protiv Leotara kako je došlo do velikog pada u igri i Leotar je uspio na kraju da odnese bodove iz Kaknja. Nastavlja se utakmica. Peljto za Delića. U igri su Delić i Kovačević, van igre Muflizović i Begovac, postiže poene Hadžifezović. Peti poen, 19-11, Čutura, traži Mustapića. Sve ove lopte idu na Mustapića koji je raspoložen, ali dobro se postavio Kovačević. Mustapić pravi grešku koracima, 19-11,
2 minute 20 sekundi do isteka prve četvrtine. Kakanj ima sigurnu prednost od 8 poena. Peljto i dalje bez poena. Dedić, evo Peljte, ipak nije se odlučio da šuti, ali jeste Delić, pogađa Adelmo Delić. 22-11, to je već treća trojka za Kakanj. Dobra odbrana Delića i lopta će biti za domaći sastav. Gosti su pogriješili još jednom, drugi put u zastupnom napadu. Izmjena, izlazi Jelčić, u igri je igrač sa brojem 6, Marko Lovrić. Delić za Peljtu. 11 poena prednosti za Kakanj. Minut 50 do kraja prve četvrtine. Hadži Fejzović. Izvlači se Peljto. Hadži Fejzović za 3 poena. Ne pogađa. Stiže Kovačević, ali pravo u ruke Lovriću. Mustapić. Vraća, evo Bakovića sada. Mustapić pogađa, 9. poen za Krešimira Mustapića, 22-13, Peljto. Hadži Fejzović. Lična greška za Mustapića, druga. Najefikasniji igrač utakmice pravi svoju drugu ličnu grešku. Biće slobodna bacanja za Hadži Fejzovića. Nova izmjena, izlazi iz igre Mustapiću, u igri je Josip Šakota. Ipak će biti lopta sa strane, a Kovačević za Delića. Malo je nedostajalo da izgubi loptu, da vidimo šta će sudije svirati, da vidimo za koga će biti lopta. Za Kakanj, dobro se sve završilo. Lopta sa strane za Dedića, posljednja minuta prve četvrtine. Dedić za Peljtu. Da li će postići prve poene? Ne postiže. Da vidimo kome je svirana lična greška za nekog od gostujućih košarkaša. Ostajemo da vidimo za koga. Prva lična greška za Josipa Šakotu, igrača koji je malo prije zamijenio Krešimira Mustapića. 6 poena za Hadži Fejzovića. Da vidimo da li će postići i sedmi. Neće. Ali dolazi ponovo Kakanj do lopte. Iće sada na miran napad. Peljto. Dedić za 3 poena. Neće, lopta u koš, dobar skok Čuture, brza kontra Kakanjaca, greška u koracima. Šakota pravi grešku u koracima, pola minute do isteka prve četvrtine. Kakanj ima sigurnu prednost od 10 poena, 23-13, a evo prilike da se i poveća prednost. Peljto vraća za Delića, Peljto za 3 poena pogađa. 26-13, prvi poeni Peljte, četvrta trojka za ekipu Kaknja. Lovrić. Nova greška, da ima ko će doći do lopte. Hadži Fejzović, 8. poen za Seada Hadži Fejzovića. Isteklo je prvi 10 minuta, 28-13, sjajna igra Kakanjaca koji sada imaju 15 poena prednosti u prvi 10 minuta, zaista bez greške, loše su ušli u prvu četvrtinu, izvinjavam se, ali su već od treće i četvrte minute popravili znatno svoju igru, što se već primijetilo i na rezultatu. Sada nakon 10 minuta Kakanj ima sigurnu prednost 28-13, ali tek je prva četvrtina, ima još dosta da se igra, ne smijemo ništa govoriti jer znamo kakvi preokreta je bilo i u prethodnim utakmicama, pogotovo protiv one kada su igrali
protiv Leotara. Vodili su i na kraju poraženi. Rekao sam da su slavili u toj utakmici, bilo bi puno lakše i puno bolje, ali ovako večeras moraju slaviti. Ako nastave igru kao u prvoj četvrtini, sigurno da će dva boda ostati u Kaknju. Najefikasniji igrač utakmice je Krešimir Mustapić sa 9 poena. 8 poena u ekipi Kaknja postigao Hadži Pejzović, ta dva igrača su najefikasnija. 6 poena je postigao Dedić, 2 trojke, 4 Begovac, Denko Peljto, 3 po 2 postigli Muflizović i Suljagić. U ekipi Posušja još postigli poene Jelčić i Širić. Očekujemo početak druge četvrtine. Utakmice 14. kola košarkaške lige 12, Kakanj Posušje 28-13. Baković ostavlja, evo ponovo lopte za Bakovića, 3 poena. Prvi na utakmici za Bakovića, 28-16. Muflizović dosta problema sa kontrolom lopte imao Muflizović. Na kraju Baković, 5. poen i sada već 28-18, reaguje trener Kakanjaca, Narcis, odnosno izvinjavam se, Nedžad Mulić traži minutu odmora. Serija 5-0 za samo pola minute u drugoj četvrtini za Posušje. Vidjet ćemo, treba nastaviti igrati u ovom tempu, ne treba pasti kao što je to bio slučaj u utakmici protiv Ogošće. Kakanj je na poluvremenu imao poen prednosti, ali su na kraju uspjeli da ubjedljivo poraženi budu na kraju sa 35 poena razlike. Vidjet ćemo nakon timeouta da li će Kakanjci nastaviti tamo gdje su stali u prvoj dionici susreta. Na tabeli vode je Mladost i Čapljina sa po 10 pobjeda i 4 poraza. Slijed je Bosna, 22 boda, Radnik 21, koliko ima je Borac, po 20 ima Leotar, po 19 Posušje Zrinski i Servitium, 18 Varda, Bogošća i Kakanj. Naravno sve će to drugačije biti nakon ovog kola. A rekao sam da su neke ekipe odigrale u utakmici 14. kola. Peljto. Peljto. Hadži Fezović za Delića. Ulazi Delić, postiže 5. poen. 30-18, 12 poena prednosti. Jelčić za Širića. Lovrić ostavlja loptu, sjajna sada asistencija za Bakovića koji je bio bez poena u prvoj četvrtini, ali evo za minutu u drugoj četvrtini postiže 7. poen. 30-20, Peljto. Muflizović vraća za Peljtu. Muflizović, Peljto. Hadži Fezović promašuje, do lopte dolazi Lovrić. Griješi Šakota, ali ponovo gosti dolaze do lopte. Baković ovaj put promašuje, Ivan Baković, Peljto. Muflizović, Peljto. Muflizović, Delić, Peljto za 3 poena. Domašaj, Čutura je došao do lopte, da vidimo sada već na drugoj strani Baković. Lična greška Hadži Fezovića, prva. Izlazi Delić u ekipi Kaknja, u igru se vraća Dedić, izlazi Suljagić, ulazi Begovac. Mijenja Mulić.
Loptu sa strane za Posušje izvodi Baković. Lovrić za Širića, Širić za Bakovića, Baković na kraju za Šakotu koji postiže prve poene uz dodatno slobodno bacanje. Ličnu grešku u ekipi Kaknja i to drugu pravi Ashar Dedić. Promašuje, ostaje na dva poena Josip Šakota. 30-22 Peljto. Dedić. Peljto. Dedić, ostao je sam Fizović za tri poena. Promašuje, odnosno lopta ulazi u koš, pet poena. 33-22, prva trojka, peta za Kakanje. Peti poen Mufizovića, na drugoj strani već brza kontra, Peljto pravi svoju prvu ličnu grešku. Četrnaest sekundi za napad Posušja. Širić ostavlja za Lovrića. Lovrić za tri poena. Ne pogađa, do lopte dolazi Dedić. Peljto. Begovac ostao je ponovo sam u Fizović. Sada nije šutirao za tri. Ne pogađa ni za dva. Do lopte dolazi Čutura. Baković. Lična greška za Narcisa Begovca. Prva lična greška. Loptu sa strane u igru će ubaciti Ivica Širić. Baković. Čutura za Širića. Širić ostavlja za Lovrića. Isteklo vrijeme za napad. Nisu gledali ka semaforu košarkaši Posušja. Isteklo im je vrijeme za napad. Sada prilika za ekipu Kaknja. Peljto. Peljto. Hadži Fezović. Mufizović za tri poena. Pogađa Aldin Mufizović. Ovo je već osmi poen. Aldina Mufizovića, šesta trojka Kaknja, 36-22. Baković za tri poena. Promašuje Baković. Dobra odbrana Mufizovića. Griješi Širić, sjajna odbrana mladog Mufizovića koji pokazuje da se radi zaista o kvalitetnom košarkašu. Nedostavo je u onoj susretu protiv Leutara i Kakanjcu odmah izgubili tu utakmicu. Peljto. Mufizović za Dedića. Hadži Fezović. Greška u koracima Hadži Fezovića, bit će napad za Posušje, 5 minuta i 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. Kakanj ima 13 poena prednosti, ali treba nastaviti. Baković. I dalje Baković prolazi, ali promašuje. Do lopte ipak došao Šakota, ali poslao je aut. Napad će biti za ekipu Kaknja, 5 minuta do poluvremena. Prilika za Kakanj da poveća svoju prednost. Peljto. Lična greška za Lovrića. Izmjena u ekipi Kaknja, ulazi Suljagić, izlazi Hadži Fezović. Evo Suljagića,
Peljto. Dedić za tri, odnosno ne znamo sada da li je šutirao ili uposlio Suljagića, ali sve se dobro završilo za ekipu Kaknja. Lopta će biti za domaći sastav. Izmena u ekipi Posušja. U igru ulazi igrač sa brojem 9, Nikola Vlajčić, izlazi Čutura. A drugu ličnu grešku napravio je upravo igrač koji je izašao iz igre, Ante Čutura. 36-22. Dedić pogađa. Osmi poen Ashara Dedića. 38-22, sada već 16 poena. Baković. Za tri poena promašuje Lovrić, ali ponovo do lopte dolaze gosti. Baković, sada on šutira za tri. On pogađa. 10. poen, svi 10 poena je postigao u drugoj četvrtini. Peljto. 38-25, 4 minute do kraja poluvremena. Peljto za 3 poena. Pogađa. 6. poen i druga trojka za Dinku Peljtu, 7. za Kakanj. 41-25, Baković. Lovrić ostavlja za Šakotu koji pravi još jednu u nizu grešaka. Mulić iz igre povlači Peljtu, u igri je Dženan Hadžić. U Posušju izlazi Šakota, u igru se vraća Mustapić. Bez pojena u drugoj četvrtini, u prvoj je bio najefikasniji, postigao 9, Hadžić. Dedić. Sjajna asistencija za Suljagića, ličnu grešku pravi Lovrić. Druga za Marka Lovrića. Lopta ispod koša, Hadžić. Izvlači se Suljagić, ostavlja za Dedića. Begovac, Mufizović za tri poena, neće ova ući. Lična greška za Hadžića, njegova već treća. 3 minute i 17 sekundi do kraja prvog poluvremena, vraća se u igru Peljto, izlazi kapiten Hadžić. 16 poena prednosti za domaći sastav, 2 slobodna bacanja za Marku Lovrića. Prvi poen. I drugi put pogađa, 2 poena Lovrića, koji izlazi iz igre, u igru se vraća Goran Jelčić. 41-27. Peljto. I dalje Peljto. Dedić. Ističe vrijeme za napad. Suljagić pogađa. Četvrti poen Amara Suljagića. 43-27. Baković. Širić vraća Bakoviću. Ovaj put ne pogađa, do lopte dolazi Begovac. Peljto. Ostavlja za Mufrizovića. Peljto. Dedić. Ističe vrijeme za napad, još 5 sekundi. Za 3 poena. 8. trojka za ekipu Kaknja, 11. poen za Dedića, rezultat 46-27, 19
poena prednosti za ekipu Kaknja, 2 minute do kraja prvog poluvremena. Baković, Širić, pogriješio sada Vlajčić, Peljto, lična greška za igrača sa brojem 7, Ivica Širić, druga lična greška. Biće slobodna bacanja za Peljtu u ekipi Kaknja, Hadži Fezović u igri. Izašao Begovac. Peljto, 6 poena, 7. Prvi put uspješan, 20 poena prednosti, 47-27. Osmi poen za Dinku Peljtu, 48-27. Jelčić, Baković, ne usuđuje se šutirati za 3 poena, a ličnu grešku pravi Ashar Dedić. To je već njegova treća. I evo odmah reakcije sa klupe Kaknja, izlazi Dedić, ulazi Delić. Minut i pol do kraja prvog poluvremena. 2 slobodna bacanja za Pakovića, najefikasnijeg u ekipi Posušja, 10 poena. 11. Pojena Ivana Bakovića, 48-29, Peljto. Hadži Fezović, sam je bio Delić, ali nije dobio loptu. Peljto. Evo asistencije za Suljagića, prekršaj Mustapića, njegova treća lična greška. Biće slobodna bacanja za centra Kaknja Amara Suljagića. Izlazi iz koša, ostaje na 4 poena. Ne pogađa ni drugi put, ali do lopte dolazi Hadži Fezović. Biće da li za Mustapića, ukoliko jeste, to je već njegov četvrti prekršaj za jednog od najboljih košarkaša Posušja u dosadašnjem toku utakmice, a jeste četvrta lična greška Mustapiću. Izlazi iz igre, u igri Ante Čutura. Pogađa Hadži Fezović. Njegov 9. poen, da vidimo da li će biti uspješan i drugi put. Hoće, 10 poena za Sead Hadži Fezovića. Minuta do kraja poluvremena. Čutura, Baković. Baković ostavlja za Jelčića, Jelčić za Širića, težak promašaj mladog Ivice Širića, 40 sekundi, Peljto. I dalje Peljto, Delić, Peljto, Hadži Fezović, greška u koracima. Pola minute do kraja poluvremena, 50-29, sigurna igra i prednost Kakanjaca. Jelčić, sada Delić pravi svoju prvu ličnu grešku.
i naravno bit će slobodna bacanja. Baković najefikasniji igrač utakmice sa 12 poena, ima priliku. Trinaesti poen Ivana Bakovića. Da vidimo da li će biti uspješan i drugi put. Hoće. 14 poena za Ivana Bakovića. 50-31. Kakav ima posljednji napad. Mufizović. Evo lopte za Peljtu. Iće do kraja. 50-31, još 8 sekundi, iće do isteka poluvremena. Suljagić za kraj, sjajno, ipak sudije pokazuju da neće priznat ove poene. Mulić pokazuje da je ostala još jedna stotinka do kraja utakmice, ali sudije neće priznati ove poene. Ostaje 50-31. Da vidimo šta pokazuju. Da li je Amar Suljagić napravio grešku u napadu? Uglavnom 50-31. 19 poena prednosti za ekipu Kaknjana. Poluvremenu, druga četvrtina završena, 22. Osamnaest, Kakanje na poluvremenu odlazi sa prednošću od 19 poena. Dobra igra i nadamo se će tako biti u nastavku. Evo, poštovani gledalci, očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 14. kola Košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine Kakanj Posušje. Prvo poluvrijeme pripalo sasvim zasluženo ubjedljivoj ekipi Kaknja. 50-31, 19 poena prednosti, obe četvrtine pripale Kaknju. 28-13, 22-18 u drugoj, najefikasniji u ekipi Kaknja. Dedić sa 11, Hađi Fezović 10, Muflizović 8, kod gostujućeg sastava Baković 14, Mustapić postigao 9 poena. Očekujemo dakle početak drugog i nastavak dobre igre domaćih košarkaša, naravno sigurni koraci ka veoma važnim bodovima u borbi za opstanak u košarkaškoj ligi 12. Begovac, Suljagić, Begovac, Peljto vraća Begovcu, Dedić je sa za tri, pogađa. 14. poen Ashara Dedića, kada ide, ide, već deveta trojka za Kakanj. Baković za tri poena, uzvraća sada Jelčić, njegov peti poen. Trojka na trojku. 53-34. Peljto. 53-34. Begovac ne pogađa. Lopta dolazi do Lekije. Brza kontra. Baković nije se usudio šutati za tri. Da vidimo sada. Prekršaj sviran Narcisu Begovcu. To je druga lična greška za Begovca. Lopta sa strane za Ivana Bakovića. Leko vraća Bakoviću. Dobra odbrana sada domać košarkaša. Jelčić. Ističe vrijeme za napad, grešku u koracima pravi Ante Leko, napad će biti za Kakanj. 53-34, dosta izmjena je izvršio trener gostujućeg sastava Tihomir Mustapić.
Peljto. Vraća za Muflizovića, za tri pojena neće ući ova lopta. Ostaje 53-34, Muflizović postigao dvije trojke u prvom poluvremenu. Jelčić, Leko, Baković. Ističe vrijeme za napad, 5 sekundi za dva pojena, Baković ne pogađa, dok se dolazi Begovac, ostavlja Peljti. Sada lična greška Gorana Jelčića, prva na utakmici. Goran Jelčić tek u trećoj četvrtini pravi svoj prvi prekršaj, lopta sa strane, Dedić za Peljtu, Dedić Peljto. Dedić, sjajna asistencija za Begovca. Leko pravi svoju prvu ličnu grešku. Loptu i grubacu je Dedić Suljagić. Ulazi li i bit će dodatno slobodno bacanje. Šesti poen Amara Suljagića. Imaće priliku da postigne i sedmi, jer je prilikom polaganja fauliran, a ličnu grešku pravi igrač sa brojem 12, odnosno 11, Ante Čutura. Pogađa, 7 poena Suljagića, 56-34, sada već 22 poena prednosti za Kakanj. Jelčić, ispada mu lopta iz ruku, novi napad za domaći sastav. Peljto. Sjajna asistencija za Suljagića. Deveti poen Amara Suljagića, 58-34. Nastavljaju sa sjajnom igrom Kakanjci. Širić. Lična greška Muflizoviću. Lopta sa strane za Bakovića. Baković za Čuturu, ponovo Čutura vraća loptu organizatoru igre, posuša Ivanu Bakoviću. Izlazi lopta iz koša, Muflizović za Peljtu, brza kontra Kakanjaca, Peljto, Muflizović, zaustavljen je prekršajem. Biće slobodna bacanja za Aldina Muflizovića. Ličnu grešku, i to drugu, pravi Goran Jelčić. 8 poena postigao Aldin Muflizović, prilika da sa slobodnih bacanja postigne i svoj 9. poen, ipak prvi put neprecizan. Da vidimo da li će biti uspješni drugi. Hoće. 9 poena za Muflizovića, izmjena u ekipi Kaknja, izlazi Begovac, ulazi Hadži Fezović. 10 poena postigao u prvom poluvremenu, 59-34. Nova lična greška Muflizovića. Druga. Mijenja Plea Mulić. Hadžić u igri, Peljto van igre. Jelčić. Jelčić za dva poena ne pogađa. Delić dolazi do lopte i sada tehnička. Da vidimo za koga. Tako sudije pokazuju. Da li su prigovorili nešto. Jelčić, treća lična greška. Nisam baš najbolje vidio šta se desilo, ali ono što je najvažnije je da će Kakanjci imati dva slobodna bacanja i loptu sa strane. Hadžić postiže svoje prve poene na utakmici. Hadžić, 10-34.
I drugi put pogađa kapiten Kaknja, 2 poena, 61-34, zaista lijepo sada sve izgleda kada je u pitanju i igra i rezultat Kaknja, samo se nadamo da će izdržati do kraja. Hadži Fezović, kako lijepo sada igraju domaći, što bi se reklo za publiku. Suljagić sjajno uposlio Hadži Fezovića koji postiže 12. poen, 63-34, 29 poena prednosti za Kakanj. Leko za 3 poena pogađa, njegovi prvi poeni, 63-37, 37 postignuti poena, dovoljno govori kakvu je odbranu igrala ekipa Kaknja u prvom poluvremenu, a evo i u ovoj trećoj četvrtini. Samo su 37 poena ubacili košarkaši Posluša, ali su zato Kakanjci ubacili 63. Evo sjada, sjajno razigran Suljagić u drugom poluvremenu, 11. poen, 65-37. Čutura traži loptu Leko, ali ipak Baković. Leko, Baković za 2 poena ne pogađa, Dedić dolazi do lopte. Smiruje sada igru, tako je treba, stati na loptu. Kakan ima veliku, veliku prednost. Mufizović vraća Dediću. Suljagić, Mufizović za 3 poena, ulazi 12. poen i treća trojka Mufizovića, 68-37. Sada već nevjerovatni 31 poen prednosti za ekipu Kaknja koja je ozbiljno shvatila ovu utakmicu. Leko, 5. poen. 68-39. Treba igrati do kraja maksimalno angažovano, požrtvovano, naravno, ne smije doći do velikog opuštanja. Hadžić za Hadži Fezovića, dobra odbrana Čuture. Baković postiže poene, igrač sa brojem 6. Lovrić, 4. poen za Marka Lovrića, timeout traži Mulić, 68-41. 4 minute 20 sekundi do isteka treće dionice. Kakanj igra dobro, samo da izdrže do kraja, velika je prednost da bi se i ovaj put prokockala, a pogotovo kada igraju sjajno, bez greške, što bi se reklo. U ekipi Kaknja čak četvorica su postigla 10 i više poena, dvocifren broj poena. Mufizović 12, koliko i Hadži Fezović, Dedić 14, Suljagić 11 u gostujućem sastavu, Baković 14 i Mustapić već dugo vremena stoji na ovih 9 poena. Kada su u pitanju lične greške, Kakanjci nisu opterećeni, tako da možemo mirno privesti ovu utakmicu. 68-41, istekla minuta odmora koju je tražio trener domaćeg sastava Nedžad Mulić. Rekao sam, 4 minute 20 sekundi do isteka treće dionice utakmice u kojoj Kakanj, ako tako možemo reći, pokazuje svoju snagu. Peljto, ali i pored snage i ozbiljnost u igri, što je vrlo bitno jer toga nije bilo u susretu protiv Vogošće. Peljto, Hadži Fezović pogađa 14. poen, izjednačio se na listi strijelaca sa Dedićem, 70-41. Lovrić, lopta od noge se odbila Lovriću, napad će biti za Posuše. Izvlači se Leko, Baković i dalje Baković, lična greška za Begovca. To će biti treća lična greška za Narcisa Begovca koji je postigao 4 poena. Lopta sa strane, Baković za Lovrića. Ispada lopta iz ruku Širiću, napad za Kakanj.
Dedić. Veljto. Dedić. Muflizović. Dedić. Sjajna asistencija za Begovca. Neće lopta u koš, ali će biti slobodna bacanja za Natisa Begovca. Ličnu grešku pravi igrač sa brojem 11, Ante Čutura. Treća lična greška. Begovac prvi put promašuje. Ostaje na 4 poena. Ne pogađa ni drugi put. Ostaje 70-41 i lopta za Posušje. Izmjena u ekipi Kaknja. Izlazi Dedić, ulazi Delić. Baković. Za 3 poena ne pogađa Širić. Lovrić se bori, ali sjajna odbrana Hadži Fezovića. Snašao se i lopta će biti za Kakanj. 3 minute do kraja treće četvrtine. Veljto. Delić vraća Veljti. Delić, Hadži Fezović za 3 poena. Ne pogađa, dobar skok mladog Širića. Lovrić, sjajna asistencija za Leku, koji postiže svoj 7. poen. 70-43, 2,5 minute do kraja treće četvrtine. Delić, Veljto za 3 poena, ne pogađa. Do lopte dolazi Hadži Fezović, vraća Veljti. Delić, sam je ostao Muflizović, Hadži Fezović za 2 poena, lopta izlazi iz koša, ali sjajan skok Delića koji griješi, loptu daje Bakoviću, a ličnu grešku pravi Veljto. Druga lična greška za Dinku Veljtu, izmjena u gostujućem sastavu, ulazi Dominik Jukić, izlazi Ivica Širić. Dva slobodna bacanja za Bakovića. Slobodna bacanja za Posušje za Baković. Prvi put ne pogađa. Ostaje na 14 poena. Ni drugi put ne pogađa. Begovac za Veljtu. Posljednje 2 minute ove dionice susreta. Veljto, Hadži Fezović, Veljto, Sami Delić. Pogađa i dodatno slobodno bacanje za Delma Delića. Lijepo je sada uradio, sačekao da ga faulira košarkaš sa brojem 11, Čutura. I bit će još i slobodno bacanje. Izlazi Muflizović i Hadži Fezović. U igru se vraćaju Dedić i Kovačević. Slobodno bacanje za Delića. Prilika za 8. poen Delića. Jelčić. Odnosno Lovrić, sada Jukić za Leku. Jukić još uvijek. Jukić. Greška u koracima Čuture. Napad za Kakanj. 30 poena prednosti za domaću ekipu. Zaista fantastično. I gostujući trener Tihomir Mustafić je. Mustafić shvatio je da je sve gotovo.
daće priliku svim košarkašima. Evo sada Dedića koji postiže svoj 17. poen, 76-43. Da vidimo sada, gurali su se Delić i Baković. Baković izvukao deblji kraj. Da vidimo samo šta su svirale ličnu grešku Deliću. Druga, ponovo na liniji slobodnih bacanja, Ivan Baković. Njegov 15. poen. 15. poen Bakovića, 76-44. I drugi put pogađa. 16. poen za Ivana Bakovića, 76-45. Baković, Peljto za Kovačevića. Sudije pokazuju da će lopta biti za Posušje. Nogom igrao Kovačević, 55 sekundi do kraja treće četvrtine. Jukić, Šakota za 3 poena, ne pogađa, stala je lopta. Pokušao Jukić. Da vidimo za koga će biti napad. Za Posušje. Sjajna sada blokada Dedića. Greška u napadu. Tako je. Lijepo se vidjelo da je udario u glavu Dedića, igrač koji mora ići van igre, Krešimir Mustapić, koji je napravio svoju petu ličnu grešku i prvi igrač koji mora zbog ličnih grešaka van igre. Pola minute do kraja treće četvrtine, 76-45. Delić, Peljto. Hadži Fezović za 3 pogađa. 17. poen sada Hadži Fezovića, već 79-45. Za 3 poena Baković, ne pogađa. Peljto je zadnji igrao, 8 sekundi će Posušje imati do kraja treće četvrtine. Dovoljno vremena da se poentira. Baković. Moraju šutirati gosti, ništa. Promaša Jukića, 79-45. Sigurna igra Kakanjaca u trećoj dionici je bilo 29-14, 15 poena prednosti kao što je bio slučaj u prvoj četvrtini. Sigurna igra Kakanjaca koji su, slobodno možemo reći, u ove tri četvrtine ponizili goste iz Posušja, igraju sjajno. Da su ovako igrali u prethodne dvije utakmice, sigurno da bi ubilježili bar jednu pobjedu, ali evo, izgleda da će u onoj utakmici koja im je bila najvažnija slaviti, jer teško je vjerovati da Posušje može stići Kakanj, to je gotovo nemoguće, iako je u košarci sve moguće, ali Kakanj zaista ima dosta poena prednosti i slavit će ovom susretu, ali u 15. kolu ponovo su domaćini. Ovaj put u gostenji dolazi bivši evropski prvak Sarajevska Bosna, koja naravno nije ni sjenka te ekipe koja je godinama bila u samom vrhu evropske košarke. Oni su trenutno treći na tabeli i evo ostali parova 15. kola koje se igraju 26. januara. Leotar Srbicin, Vogošće Mladost, Posušje Varda, Borac Čapina, Zrinski Radnik i
Kakan Bosna, kao što sam rekao. Posušje je izbacilo iz kupa i pobjedilo Bosnu sa 2:1 prednosti, a Kakan je rasturio u potpunosti Posušje. Vidjet ćemo samo koji će to konačan biti rezultat. I eto sada vi meni recite, Posušje pobjedilo Bosnu, a Kakan demolirao Posušje i sigurno da će, ako gledamo te susrete, Kakan sigurno ima velike šanse da pobjedi i Bosnu. Peljto. Greška u napadu. To će biti treća lična greška za Dinku Peljtu, koji je postigao 8 poena. Nije raspoložen u posljednjih nekoliko utakmica Dinko Peljto. Lovrić. Baković. Ne pogađa, ali će biti lična greška za Hadžifezovića. Druga. Slobodna bacanja za Ivana Bakovića. Postigao 16 poena. Ostaje na 16 Baković. Sedamnaesti poen Ivana Bakovića, 79-46 Peljto. Hadžifezović, sjajna asistencija za Peljtu, 10. poen, 81-46. Mogu li Kakanci u ovoj utakmici do 100 poena, 105. im je dala Vogošća, mogu li oni Posušu dati 100. Peljto, ako nastavi ovako, sigurno da će biti. Sada da vidimo šta kažu sudije. Greška u napadu. Četvrta lična greška Peljte i evo, izlazi iz igre. U igru ulazi kapiten Hadžić. Baković, Čutura, gube loptu gosti, ali ipak će biti lopta za Posušje. Ipak sa strane ubacio Lovrić. Baković. Lovrić kaže navijači grešku u koracima. Lovrić, težak promašaj, evo lopte za Hadžifezovića. Sjajno zakucavanje, 19. poen, digao je publiku na noge. Sead Hadžifezović, najefikasniji igrač utakmice, 83-46. Nevjerovatno, zaista nevjerovatan rezultat. Sada greška u koracima, odnosno u napadu za Leku. Druga lična greška, zabio se u Hadžifezovića i timeout traži Mustapić, koji se sigurno nije nadao ovakvom rezultatu u Kaknju. On je očekivao pobjedu, nadao se da nakon Bosne mogu pobijediti i ekipu Kaknja u gostima, ali daleko su oni od toga. Kakanjin je očitao pravu lekciju, pokazao kako se igra i bori za svoj klub. Samo 46 poena naspram 83 koliko su postigli košarkaši Kaknja u dosadašnjem toku susreta. Zaista fantastična igra. Odlučili su izgleda Kakanci da se revanširaju za ubjedljiv poraz od Vogošće od 35 poena, 105-70. Vidjet ćemo koji će biti to konačan rezultat, ali sada već možemo upisati bodove za našu ekipu, koja, rekao sam, i u narednom kolu igra protiv Bosne ukoliko slavi u tom susretu. Pa već su gotovo, iako ima još dosta da se igra,
možemo reći, osigurali opstanak, tada će biti dovoljno još pobjede na domaćem parketu. Ali o tome ćemo govoriti u narednim susretima. Što je ono što je najvažnije, da je Kakanj pobjedio u onoj utakmici koja je značila sve ili ništa u borbi za opstanak. I ne samo da su pobjedili, nego su rasturili Posušje. Hadžić 7:50 do kraja utakmice. Za 3 poena ne pogađa, dobar skok Bakovića koji odlučio sam da završi ovu akciju. Hadžić pravi četvrtu ličnu grešku. Biće slobodna bacanja za Šakotu. 2 poena u dosadašnjem toku susreta. Prvi put promašuje. Drugi put pogađa, to je treći poen za Josipa Šakotu. 83:48, Begovac. Hadžić za Begovca. Pogriješio sada Begovac, lopta će biti za Posušje. Ljut je trener gostujućeg sastava, Tihomir Mustapić. I on jedva čeka da se završi ovaj susret. Jelčić, Lovrić pogađa. 6. poen, 83:50, Hadžić. Lična greška Lovrića, 3. Dobio je jedan udarac u lice Lovrić, izašao je iz igre. Hadžić. Suljagić. Tiže loptu Delić. Gubi loptu. Baković. Jelčić. Baković. Lična greška za Delića, 3. Izmjena u ekipi Kaknja, izlazi Hadžić, ulazi Peljto. Slobodno bacanje za Posušje, izvršio je broj 4, Baković Ivan. Baković postiže svoj 18. poen. 18. poen Bakovića, 83:51. I drugi put, precizan, 19 pojena. 83:52. Peljto. Podsjećamo prvoj utakmici. Popizović, Peljto. U ovom prvenstvu. Kakav je Posušje izgubio greška 10:55 u koracima, odnosno greška u napad. Rezultat veći, odnosno rezultatska razlika veća od 35 poena. Baković. Za 3 poena ne pogađa Šakota, Peljto. Lična greška za igrača sa brojem 11, Čutura. 4. lična greška. Ipak sudije pokazuju da je to
treći prekršaj Širiću. Peljto, evo podrške našim košarkašima. Muflizović za 3 poena, ne pogađa. Baković, Jelčić. Teško sada kako je dao loptu Širiću. Kojem je lopta ispala iz ruku, otišla u avut i napad za Kakanj. Peljto, 5:50 do kraja utakmice. Hadži Fezović. Asistencija za Suljagića, ali nije to prošlo. Muflizović postiže 14. poen. Sjajno je sada ušao Muflizović, 85-52, sada već 33 poena prednosti, a treba kakvu pobjeda od 35 i više razlike. Vidjet ćemo da li će doći do nje. Baković pogađa Šakota, njegov 5. poen, 85-54, tačno 5 minuta do kraja utakmice. Peto, Dedić, Suljagić, ne uspio pokušaj da se uposti Hadži Fezović, pogađa uz dodatno slobodno bacanje. Da vidimo šta su svirale sudije. ...85-56 je. Taj malu tražio Mulić. Poen je postigao Šatora, njegov 7. poen. 4:48 do kraja utakmice. Kakanj ima veliku prednost. Zaista su odigrali sjajno u ovoj utakmici. I zaista treba žaliti, ako ništa, zbog poraza na domaćem parketu od Leotara, koji je, eto, pored što je pobjedio ekipu Kaknja u gostima, uspio da priredi najveće iznenađenje u dosadašnjem toku prvenstva, savladavši vodeću Mladost u gostima 57-55, to je dokaz da u ovoj ligi, Ligi 12, svakoga može da pobjedi. Tako da i u narednoj utakmici, u narednom kolu, 15. očekujemo da naši pobjede i Bosnu. Zašto ne? Kada i ne pobjedilo Posuše, 2 razlike, a mi Posuše 30 i ne znam koliko, onda ne vidim razloga zaista da se slavi protiv Bosne, koja sigurno nije nepobjediva, do sad ima 4 poraza i očekujemo da im Kakanj nanese i 5. Biće dodatno slobodno bacanje, bio sam u pravu malo prije. Šakota ima priliku da ubaci 8. poen. Ostaje ipak na 7, 85-56. Peljto, dobra odbrana Lovrića. Poentira, 8. poen, 85-58. Dedić, Peljto, Hadži Fezović. Hadži Fezović, bit će prekršaj, da vidimo za koga. Lična greška za Šakotu.
Druga, dva slobodna bacanja za Hadži Fezovića. Prvi put ne pogađa, ostaje na 19 poena Hadži Fezović. Drugi put precizan, 20 poen Hadži Fezovića, 86-58, napad za Posušje. Lovrić, Baković. Jelčić, šut za 3 poena pogađa Lovrić, 11. poen, 86-61, sada malo opuštanje u igri domaćih. Begović, Mufrizović, da vidimo šta sviraju ličnu grešku Jelčiću. Četvrti prekršaj za Jelčića. Stali su malo, rekao sam, domaći košarkaši. Gosti igraju presim po čitavom terenu. Pogađa Mufrizović, to je njegov 15. poen. Uzdedića i Hadži Fezovića najefikasniji na utakmici. Pogađa drugi put, 16 poena, 88-61, 27 poena prednosti. 3,5 minute do kraja. Baković. Ulazi Baković, ličnu grešku pravi Begovac. To je njegova četvrta lična greška. Slobodna bacanja za Bakovića. Prvi put je neprecizan. I drugi put, ostaje na 19 poena, Dedić za Peljtu, Hadži Fezović, lična greška, Šakote, treća. Slobodna bacanja za Hadži Fezovića. I evo sada tehnička. Tako je. Tehnička, tražio je i ono što je tražio i dobio je Šakota. To je njegova četvrta lična greška ukoliko su sudije svirale. Prvi put neprecizan Hadži Fezović. Drugi put pogađa, 21 poen, imaće još dva slobodna bacanja, jer je bila namjerna lična greška, nakon toga i tehnička. 21 poen za Hadži Fezovića. 89-61. Izlazi lopta iz koša, ostaje na 21 poenu. Drugi put pogađa, 22 poena, lopta sa strane za Kakanj, 90-61. Mufrizović ubacuje loptu u igru. Peljto. Dolazi do lopte Hadži Fezović. Pokušao je doći do nje Begovac, ali nije uspio. Sada greška, pogriješio je, nevjerovatno, Šakota je napravio grešku koracima, ali sudije nisu svirale. Na kraju on postigao svoj 9. poen, imaće priliku i za 10. jer je zaustavljen prekršajem Peljte, koji mora zbog 5 ličnih grešaka van igre. Dodatno slobodno bacanje za Šakotu.
ne pogađa, ostaje na 9 poena, ali ponovo dolaze do lopte gosti, nevjerovatno. Baković, Jelčić, ne pogađaju gosti, sada do lopte dolazi Lovrić, Lakota, Šakota, odnosno Baković izblokiran, ali sudije pokazuju da je Begovac napravio svoju petu ličnu grešku. On je drugi igrač u ekipi Kaknja koji mora van igre zbog pet ličnih grešaka. 2 minute i 24 sekunde do kraja utakmice. 90-63, Baković na liniji slobodnih bacanja. Prvi put neprecizan. Da vidimo drugi. Pogađa, 20. poen. 90-64. Hadži Fezović. Lična greška za Jelčića. Udario je u glavu Hadži Fezovića. Jelčić, drugi igrač u ekipi, posluša koji zbog petoličnih grešaka mora van igre. Ovo je već četvrti igrač na utakmici koji zbog ličnih grešaka napušta susret prije vremena. Hadži Fezović, 22 poena. Prvi put promašuje, ostaje na 22. I drugi put, ovo se rijetko dešava Sejadu Hadži Fezoviću. 90-64. Lovrić za Bakovića. Lopta će biti za Kakanje, okliznuo se. Nije to. Baković se okliznuo, ali tražio je ličnu grešku Hadži Fezovića, ali nije dobio jer ga nije ni dirao. 90-64, 2 minute i 5 sekundi do kraja utakmice. Hadžić. Nogom je igrao Leko. Dedić, Suljagić, Dedić, Hadžić. Suljagić, dosta problema sa ovom loptom ima Suljagić, na kraju ne pogađa, napad za Posušje. Lovrić, dobra blokada Suljagića, lopta će biti za Posušje, izmjena u ekipi Kaknja. Izlazi Hadži Fezović, ulazi Delić. Poeni za Čuturu, prvi i dodatno slobodno bacanje jer je Suljagić napravio svoju treću ličnu grešku. Odnosno četvrtu. Prilika za treći poen. Ne pogađa Čutura. Lopta će biti za Kakanj. Dedić, Hadžić. I dalje Hadžić. Tako sada pogriješili domaći, poklonili loptu Posušu. Lovrić.
Baković. Pogađa. Šakota, 11. poen. Ulazimo u posljednju minutu utakmice. Hadžić gubi loptu. Pogađa Leko, 9. poen. Timeout traži Mulić, ali njegovi igrači su sada pali u igri, ali sva sreća pa imaju veliku prednost, tako da Posušje ne može to stići. Bilo je, posjećamo, i 32 poena prednost, sada je 20, 90, 70, 48 sekundi do kraja utakmice. Sigurno da će Kakan slaviti, ali vidjet ćemo koji će to biti konačan rezultat. 22 poena u ekipi Kaknja, Hadžifezović najefikasniji. Baković u Posušu 20, po 11 u gostujućem sastavu Lovrić i Šakota, kod ekipe Kaknja 16 poena Muflizović, 17 Dedić, 11 Uljagić, najefikasniji Hadžifezović sa 22 poena. 48 sekundi do kraja susreta, Kakanj vodi 90-70 i ono što je sigurno da će upisati novu pobjedu, i to 6. prvenstvenu, 2 boda, i to veoma važno, 2 boda u borbi za opstanak. Treba odigrati do kraja prvenstva ovako dobro na domaćem parketu, ne treba se sada osloniti previše i ganjati tu koš razliku kao što je to bio slučaj na ovoj utakmici kada su domaći nastojali da dođu do 35 i više poena prednosti. Bitno je da se slavi. Dedić, Hadžić, Suljagić, Muflizović, greška u koracima, napad za Posušje. Lovrić. Čutura. Lovrić. Lična greška Hadžića. Treći igrač u ekipi Kaknja sa 5 ličnih grešaka. Treći igrač koji mora napustiti susret prije isteka vremena. 15 sekundi do kraja utakmice, 2 slobodna bacanja za Antu Leku, 9 poena u dosadašnjem toku susreta. Njegov 10. poen. I drugi put precizan, 11 poena, 90-72. Ponovo dosta problema u prenos lopte imaju Kakanjci. Dedić. Isteklo vrijeme, kraj utakmice 90-72. Četvrta četvrtina pripala gostujućem sastavu. U četvrtoj dionici Kakanjci postigli 11, s druge strane i gosti postigli 27. Pad u igri u posljednjih 10 minuta, ali Kakanjci slavili u ovom susretu, osvojili veoma važna 2 boda. Konačan rezultat 90-72, u narednom kolu Kakanj igra protiv Bosne na domaćem parketu. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i do gledanja.